Legendarni Žika Milanović, po kojem turnir i nosi naziv, ostavio je neizbrisiv trag u razvoju fudbala područja Krnjina. Igrao je na poziciji centarfora, a svoje fudbalske korake započeo u fudbalskom klubu Dalekovodu Rudanci. Posebno ponosni na Žiku svakako su članovi njegove porodice, za koje je ovo svake godine poseban i emotivan trenutak. Ovo je porodica u kojoj se njeguje ljubav prema sportu. Moja porodica, kompletno, svi smo u nekom sportu. Mogu reći, evo, možda to, vjerovatno to ima, da kažem, veze sa genetikom, ali svima nam je u krvi sport. Posebno bih želio da se zahvalim saigračima i prijateljima moga oca koji su večeras tu, koji su došli da podrže ovaj turnir, da se, što kaže, ne zaboravi lik i ime mog oca. Organizatori ovog turnira, kao i svih prethodnih godina, bili su mjesna zajednica Bukovica Velika i fudbalski klub Rudanka. Ja već po 14. put fudbalski klub Rudanka, mjesna zajednica Velika Bukovica, organizuje memorijalni turnir, pre svega kao jednu manifestaciju koja treba da promoviše sport, pre svega fudbal, i naravno da na ovaj način njegovim lik i djela našeg pokojnog Žike. Generalni pokrovitelj turnira bio je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Turnir je svečano otvorio zamjenik gradonačelnika Slavko Kovačević. Zadovoljstvo je biti ovdje u ime gradonačelnika i vidjeti kako je organizator pripremio ovaj turnir. Vidimo da će biti kulturno-zabavni program, vidimo da imaju veterani, da imaju mlađe ekipe, tako da u svakom slučaju turnir će opravdati svoje postojanje. Na turniru je učestvalo oko 15 ekipa. Revijalnu utakmicu odigrali su veterani fudbalskog kluba Dalekovod Rudanka i veterani 5. odreda specijalne brigade policije. Prvi šut na utakmici izveo je unuk legendarnog Žike, Nikša Milanović.